Tropske temperature pred kraj ove sedmice nisu usporile akciju Asfalt do svake kuće koja je nastavljena u Krtinskoj u Višnjičkoj ulici. Radove su obišli predstavnici gradske opštine Obrenovac. Višnjička ulica u mesnoj zajednici Krtinska jedna je od puteva koje smo ove godine asfaltirali zajedno u saradnji sa gradom Beogradom i Beograd putem. Jako bitan koridor za ovu mesnu zajednicu i veoma je bitno da se ova ulica rekonstruisala kako bi bezbednost saobraćaja u ovom delu Obrenovca bio na najvišem mogućem nivou. Nakon završetka kanalizacione mreže i uređenja ulice Dorćula, evo sad i centralna ulica u mesnoj zajednici Krtinska, tako da nakon ovog asfaltiranja mi nastavljamo dalje sa našim projektom Asfalt do svake kuće, gdje ćemo raditi na nekim kategorisanim putevima u svim mesnim zajednicama pa i u mesnoj zajednici Krtinska. Predstavnik mesne zajednice Krtinska istakao da je asfaltiranje ove ulice finiš velikih i bitnih infrastrukturnih radova u ovom delu sela. Konkretno što se tiče ovih radova u selu, imali smo kanalizaciju, imali smo asfaltiranje u Dorćulskoj ulici, evo sad završavaju se veliki radovi ovde u Krtinskoj, u Višnjičkoj ulici, kompletno ovo asfaltiranje je na zadovoljstvo meštana Krtinske, zahvaljujući javnom preduzeću Beograd puta i opštini Obrenovac. Ekipe putara koriste svaki dan bez padavina kako bi se ispunio plan i program izgradnje puteva po selima u ovoj građevinskoj sezoni.